Dugino po selo. Dugino po selo. U Tulnu kod Beča 25. aprila sa početkom u 20 časova. Atrium sal, Minoriten plac 1, 3, 4, 3, 0, Tulnu. Učestvuju po prvi put na Duginom poselu Mitar Mirić. Najjači smo najjači, najbolji smo najbolji. Boli me danas, gdje se neko juče. Živjela, živjela ljubav, kažemo sa noga. Gledam Drinu, njene vode hladne, s Bogom ostaj, voljeni moj grade. Brane Pajić, Neđo Kostić, Žarko Gligić, izvođače prati Đuka Bend. Une majka garavuj piće, što mi zora, pored šanka stiče. Učestvuju kulturno-umjetničko društvo Zavičaj Tulm. Ulaznice možete nabaviti u pretprodaji i na dan koncerta. Informacije i rezervacije na telefon 00 43 676 96 28 594 i 00 43 676 90 85 856. U svaku ulaznicu poklon CD izdavačke kuće Melodija Records. Dobrodošli na Dugino poselo u Tulnu kod Beča 25. aprila sa početkom u 20 časova. Dugino poselo.